snimaj po prilogu. Da vam predložim da kratko, nekih par minuta, Dragan Kostić, koji je direktor slobodne carinske zone u Pirotu, i pošto je vjerovatno prezentacija i slobodne zone i grada interesantna i za ljude koji su van Pirota, ali i za ljude koji su u privredi, koji sigurno znaju šta znači slobodna zona, interesantna je, na primjer, i za vas sutra je priča za otvaranje slobodne zone u Kruševcu ili Somboru interesantna. Vidjet ćete deo razloga što je ona slobodna. Otvaram to da konstatujemo da je odsutna, kaže, zapravo je razloga, kao i posjećenje da treba da kopiramo novog člana, zato nemamo predstavnika. Reda koje smo...